U aprilu 2016. Vučić je helikopterom sleteo na aerodrom Ponikve. Do Užica stigao automobilom i građanima poručio. Aerodrom Ponikve ćemo krajem avgusta da otvorimo za saobraćaj. Pre avgusta da otvorimo fabriku u Užicima. Dovešćemo jednog automobilskog investitora za automobilske delove. Od svega izrečenog otvorena fabrika u Užicima. Na obećanu automobilsku industriju svi su zaboravili. U decembru iste godine opština Čajetina inicirirala je potpisivanje protokola o saradnji lokalnih samouprava, privrednih i turističkih asocijacija Zlatiborskog upravnog okruga o osposobljavanju aerodroma. Prvi čovjek opštine Čajetina, Milan Stamatović, predlagao je tadašnjem gradonačelniku Užica Tihomiru Petkoviću da i predsjednicima ostalih opština Zlatiborskog okruga da zajedno finansiraju aerodrom Ponikve, s tim da bi opština Čajetina finansirala najvećim delom jer ima najveći budžet. Međutim, Petković je to kategorično odbio, a potom tražio od države da preuzme aerodrom. I država je preuzela. Ponikve postoji u okviru preduzeća Aerodromi Srbije, koje je formirano u februaru 2016. ali je zvanično pripajanje završeno tek krajem decembra prošle godine. Petković nije odgovarao na naš poziv, pa ne znamo da li se pokajao što tada nije prihvatio Stamatovićevu ponudu, koji smatra da je prethodnih godina izgubljeno mnogo novca i vremena, ali da to ide na dušu tadašnjem rukovodstvu Užica. Mi smo pokrenuli inicijativu i mi i dalje, kao opština Čajetina stojimo, znači, na tom stanovištu. Ako ostale opštine ne žele, ako ne vide u razvoju aerodroma perspektivu, da smo mi dalje spremni zajedno sa Emirom Kusturicom i opština Čajetina da aerodrom preuzmemo mi, da gazdujemo i da te troškove održavanja mi preuzmemo. Trenutno ministarstvo finansira proširenje puta koji preko Čajetinske opštine vodi do Ponikava. Od direktora Aerodroma Srbije pisani odgovor koliko je uloženo prošle godine. U 2021. godini uložena su 22 miliona dinara za finansiranje troškova održavanja i operativnog poslovanja aerodroma, oko 46 miliona dinara za izgradnju ograde u dužini od 5198 metara i oko 6 miliona za izradu projektno-tehničke dokumentacije sanacije poletno-sletne staze. Od gradonačelnice Užica nismo dobili odgovor jer čeka dolazak direktora Aerodroma Srbije Užice, koji nam je potvrdio da se ove godine radi projektno-tehnička dokumentacija za sanaciju 3087 metara poletno-sletne staze, rulne staze širine 23 metra i platforme za istovremeno parkiranje dva vazduhoplova. U petak u Užice stiže ministar Tomislav Momirović, koji potpisom treba da ozvaniči ugovor o finansiranju i radovima na obilaznici oko Užica. Inače, to je drugo obećanje, a radovi su prema Vučićevim najavama u avgustu trebalo da počnu u oktobru prošle godine. Snežana Ostojić, Televizija Nova.